Televizija. Evropsko univerzitetsko debatno prvenstvo, najveće studentsko-akademsko takmičenje u Evropi, biće održano u Beogradu od 5. do 11. augusta. Za razliku od SAD-a, gde je tradicija univerzitetskog bavljenja debatom duga oko 120 godina, u našoj zemlji u okviru fakulteta postoji 7 debatnih klubova. Smatramo da je debata od izuzetnog značaja za mlade ljude, na način na koji misle percipiraju svet i obrađuju informacije i naravno kako se sutra ponašaju u kontekstu bilo poslovnom, bilo privatnom. Tokom takmičenja 600 studenata iz 25 država raspravljaće o aktualnim temama od globalnog značaja. Slobode govore je jedna od najznačajnijih ljudskih tekovina i ja vas molim, borite se za nju na najkvalitetniji način, a taj najkvalitetniji način će nam pomoći da izađemo iz mnogih dilema. Prvenstvo se organizuje od 1999. godine, kada je održano u Rotterdamu. Skup u Beogradu organizuje Akademska debatna mreža Otvorena komunikacija u saradnji sa Univerzitetom u Beogradu i Ministarstvom prosvete i nauke, a donatori su Fond za otvoreno društvo, Ministarstvo omladine i sporta, Grad Beograd i Balkanski fond za demokratiju. Ivana Rajović, Televizija Pink. Prelazimo.